Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za ponedeljak 18. mart. I u narednih 30 minuta se družimo i govorimo o aktuelnim temama. Uz podršku grada Pirota i ugovorne okružne komore Pirot, NALED je organizovao obuku za korišćenje portala sezonskiradnici.gov.rs. Javno preduzeće Komunalac nastavlja prolećne radove. Održana je i Banicijada u Novom Zavoju minulog vikenda. Ostanite sa nama, u nastavku vas očekuje i bogat sportski program. Obuka za korišćenje portala sezonskiradnici.gov.rs. Komunalac nastavlja prolećne radove u gradu. Karatista Uroš Mijalković, treći put prvak države. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. U povereništvu Pirotskog SNS-a održana je danas konferencija za novinare. Na konferenciji je govorio poverenik građanskog odbora SNS-a Milan Jovanović. Sledi izveštaj našeg novinara. Poverenik gradskog odbora Srpske napredne stranke Milan Jovanović predstavio je brošuru u kojoj su investicije vlade Republike Srbije u Pirot u periodu od 2012. do 2018. godine. Kaže da je iz budžeta Republike u Pirot uloženo blizu 37 miliona evra. Jedna od investicija je izgradnja koridora 10. Mi smo također u saradnji sa vladom Republike Srbije napravili most na drugom ringu. Vrednost tih radova je 122 miliona dinara, od toga je 68 miliona dinara učešće opštine Pirota, 54 miliona učešće vlade Srbije. Napravili smo zatvoreni gradski bazen gde je finansirano pola-pola, vrednost investicije 4 miliona evra, od kojih su 2 miliona evra dao grad Pirot, a 2 miliona evra je iz budžeta vlade Srbije. Također smo imali ulaganja u osnovne škole i u srednje škole, koje ćemo tek imati. Vrednost tih investicija, recimo, kroz kancelarije za upravljanje javnim radovima u školi Sveti Sava 1.500.000 evra, u 8. septembar smo imali investiciju 65 miliona dinara, u školi Mladost 32 miliona dinara, imamo u planu sređivanje gimnazije upravo u narednom periodu, gde će vrednost te investicije biti otprilike milion evra. Pored ovih investicija, Jovanović dodaje i pomoć od 80 miliona dinara Tigru AD, kao i programe i mere aktivne politike zapošljavanja Nacionalne službe za zapošljavanje. Dodaje i priključak postojeće industrijske zone na panevropski autoput, gde je 44 miliona uložio grad Pirot, a radove izveli koridori Srbije. Jovanović kaže da su tu i investicije poput projektne dokumentacije za rekonstrukciju doma vojske, sadnica za pošumljavanje u gradu i kej na reci Rogoz. Također smo uredili sredstvima Ministarstva privrede od 35 miliona dinara osnovnu školu u Duško Radović, to je škole, dvorište te škole. Napravili smo grubo probijanje buduće trase autoputa od Jabučkog ravništa i Mirkovaca, dužina je 17 km, vrednosti je 50 miliona dinara. Uredili smo u saradnji sa vladom Srbije parkovske površine kod parka Kale, vrednost investicije 37 miliona dinara iz republičkog budžeta. Iz republičkog budžeta također je potpomognuti Tigar Tajer sa 30 miliona evra. Ministarstvo saobraćaja je odobrilo 144 miliona za izgradnju logističkog centra pri slobodnoj zoni Pirot. Također se 10 miliona finansira iz budžeta Republike, 7 miliona iz gradskog budžeta za uređenje i rekonstrukciju dečjeg vrtića Prvomajski cvet. Jovanović se osvrnuo i na najnovije proteste opozicije u Beogradu. Ovo je prilika i slika budućnosti koju sam vam rekao kroz ove investicije. A opozicija nam nudi budućnost u drugom smislu. Kroz razbijanje portala televizija, upadom na televizije, zastrašivanjem novinara, unošenjem motornih testera u novinske kuće. To nije budućnost Srbije. Opozicija ima problem, veliki problem, jer oni nemaju politiku.
Njihova politika je politika mržnje. Politika mržnje nikad nije donela rezultate ni jednoj političkoj partiji. Pa tako neće ni opozicija. Jovanović kaže da povereništvo podržava politiku predsjednika Srbije. On dodaje da je mesto u kome se dijalog vodi parlament. Predsjedniku Aleksandru Vučiću, vladi Srbije i svim pripadnicima bezbednosnih snaga podršku pruža i opštinski odbor Srpske napredne stranke u Beloj Palanci. Predsjednik opštinskog odbora SNS-a u Beloj Palanci Goran Miljković povodom, kako navode, opsade zgrade predstavništva Srbije i upada u zgradu RTS-a, izjavio je danas da se ne sme dozvoliti da se nasiljem bilo ko ugrožava u našoj zemlji. U saopštenju se navodi da smo svedoci da se vodi nezapamćen teror nad demokratijom, institucijama i građanima države od strane Boška Obradovića, Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, Borka Stefanovića i ostalih pristalica Saveza za Srbiju. Svi oni koji sprovode nasilje mora da odgovaraju pred zakonom, jer Srbija nije zemlja huliganstva i njeni građani zaslužuju da budu zaštićeni, kaže se pored ostalog u saopštenju Belopalanačkog odbora SNS-a. Dalje se navodi da opštinski odbor Srpske napredne stranke u Beloj Palanci pruža punu podršku predsjedniku Aleksandru Vučiću, vladi Srbije i svim pripadnicima bezbednosnih snaga, koji se svom snagom i razumom trude da osiguraju mir i stabilnost u Srbiji. Zakonom o pojednostavljenom radnom angažovanju radnika na sezonskim poslovima u određenim delatnostima, koji je stupio na snagu januara ove godine, predviđeno je uvođenje portala sezonskiradnici.gov.rs. Obuku za korišćenje ovog portala organizovao je NALED uz podršku grada Pirota i ugovorne okružne privredne komore. Ovaj portal od početka godine koriste poslodavci iz sektora poljoprivrede za prijavu sezonskih radnika. Zakonom je regulisano njihovo angažovanje u ovoj oblasti. Za firmu poput naše znači puno, zato što mi i angažujemo jedan deo sezonskih radnika, imamo naše zasade jagode na plantažama, pa nam i treba za sezonske radnike koje ćemo angažovati. To nam puno znači da vidimo danas šta, kako, da to bude brzo i funkcionalno, jer svi znamo, sezonski radnici dođu par dana, ne dođu par dana, niko ih ne obavezuje, niko ne može naterati njih da dođu, tako da imali smo dosta problema. Ovo će za nas znači puno sigurnost jednu, i onda kad ih budemo prijavljeni, oni moraće da biće u obaveze da budu dolazili tu koliko dana budu mogli. Portal je u nadležnosti Poreske uprave i povezan je sa Centralnom evidencijom obaveznog socijalnog osiguranja i Nacionalnom službom za zapošljavanje. Ovaj zakon reguliše pojednostavljeno angažovanje sezonskih radnika u poljoprivredi, kojima će se sada uplaćivati doprinosi za socijalno i zdravstveno osiguranje. Šta ovaj zakon donosi? Prvenstveno za radnike uplaćuju se doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje i za zdravstveno osiguranje za slučaj povrede na radu. Do sada to oni nisu ostvarili ta prava u prethodnom periodu, tako da su na ovaj način radnici sad zaštićeni od primjene ovog zakona. Od januara 2019. godine preko 2300 radnika je prijavljeno u ovaj sistem i preko 38.000 evidencijnih prijava je podneto za te radnike. Sistem je jednostavno, lak za korišćenje, ne očekujemo neke probleme u radu kao što nije bilo u prethodnom periodu. Pomoćnik gradonačelnika Pirota za poljoprivredu i selo Goran Popović kaže da je primjena zakona značajna za poslodavce, poljoprivredna gazdinstva i sezonske radnike. Nažalost, u celoj našoj državi veliki broj sezonskih radnika koji nisu bili niti osigurani, niti su imali penzijski staž. Ovo je nešto novo u zakonodavstvu i nadamo se da će sve dobro funkcionisati. Prema mojim saznanjima, najveći poslodavac koji angažuje veliki broj radnika je hladnjača Lenada, koja u toku godine, znači za vreme trajanja berbe jagoda, angažuje po 250 i po 300 radnika, i to će njima mnogo značiti, jer veliki broj radnika ne želi da radi zato što se upravo nalaze na birovu za zapošljavanje, a kada bi sklopili ugovor sa Lenadom, onda bi izgubili svoj status. Ovaj zakon sada omogućava da radnici koji se angažuju kao sezonski radnici ne gube nikakav status na birovu za zapošljavanje i ne gube primanja koje tamo imaju, već se vodi kao prekovremeni rad ili rad van radnog odnosa.
U okviru Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj Pirota funkcionisaće servisni centar. U ovom centru pružat će se informacije o novom sistemu angažovanja sezonskih radnika, registru ovakvih radnika, a analizirat će se i statistički podaci o broju sezonskih radnika i broju poslodavaca na području lokalne samouprave. Povoljne vremenske prilike omogućavaju radnicima javnog preduzeća Komunalac da nastave prolećne radove. Trenutno se radi na ulepšavanju zelenih površina i parkova u Pirotu. O ovome detaljnije govori i izvršni direktor ovog preduzeća, Nada Avžner. Sa njom je razgovarala naša koleginica Biljana Marinkov. Kao što naša kamera je zabeležila, vi ste nedavno i najavili da će početi sadnja cveća, pa recite nam kakvi su planovi vašeg preduzeća. Eto, što se tiče proletnih radova, gradsko zelenilo Komunalac je već odradio dobar deo posla. Najpre smo grbuljali travnjake, zatim smo ih zaštitili, odnosno bacili đubrivo, orezali stabla drvoredna, prevršavali lipe na keju. S jeseni smo zasadili prolični rasad, a to su ove lale koje ćete videti, tako da sada vršimo dopunu cvetnih leja ostalim cvetnim rasadom. Imamo milvanke, violu, trikoloru, par u nekoliko boja, imamo miozoti, spomenak također u nekoliko boja i belis perennis, to su one krupne bele roze i crvene rade koje su izuzetno lepe i prolični rasad koji će upotpuniti naše travnjake. Otprilike smo u svim zelenim površinama vršili sadnju na Belom crvenom trgu, parkej, 22. divizija, sad ćemo u arhiv i naravno jedan pozamašni deo posla nas čeka ovde u ovom prelepom našem parku Gradić, gde posebnu pažnju odvajamo za uređenje istog. Znači prašimo živicu od berberisa, vršimo sadnju tog prolećnog rasada, prašimo kane, čistimo travnjake i to bi otprilike bilo to za ovaj deo prolećnih aktivnosti. Posle toga ćemo verovatno vršiti sadnju i po betonskim žardinjerama u gradu i naravno pripremamo se, da, otkrivamo ruže stablašice kojih ovde 50% nema. Pretpostavljam da ćemo ih nadoknaditi sad u ovom prolećnom periodu, naručit ćemo jednu količinu koja očigledno nedostaje ovde. I vršimo još orezivanje nekih stabala i nekih mladih stabljika. Ono što je važno da napomenemo jeste uvek jedan apel da to što se uredi i što je lepo treba i čuvati. Pa to svakako ide jedno s drugim. Ako se već toliko trudimo da nam zaista te male zelene površine budu kako tako osmišljene i svake godine se trudimo da što tiče cvetnog rasada, ukrasnog šiblja i žbunja bude u većoj količini, da to bude raskošnije, ali to zaista ne može u jednoj godini da bude onako kako bi to za par godina u svojoj punoj lepoti i raskoši mogo da pleni. Mi smo s proleća, s jeseni zasadili veliki broj sadnica drvorednih i oko kompenzacijonog bazena i nove sadnice kod kupališta, kod bolnice novi, popunili gradske drvorede, kej, stari i tako dalje. Tako da nas i tu čeka jedan veliki posao kako ih očuvati. Znači, sada bi trebalo da krene listanje i onda također sa njima treba poraditi sa svim merama nege i zaštite i od štetočina raznoraznih, a i od vaših koje se u ovom periodu mogu i tekako da pojave zbog velikih temperatura, zbog kiša koja će doći takođe, a one su ipak mlade i njih sad gledamo prioritetno da i tekako sagledamo. Hvala. Imam još. Recite, izvolite, ja sam prekinula. I još da dopunim da se nastavlja rekonstrukcija parka kod železničke stanice, znači tamo smo u planu sada da odradimo jedan deo žive ograde od crvenog berberisa, da odradimo dve velike cvetne leje, da postavimo kantice za smeće, to ćemo ovih dana da uradimo, da prečešljamo travnjak, da uredimo dobru nivelaciju i faktički ga obnovimo
i također ćemo raditi na rekonstrukciji parka u Tijabari Trg Republikom kod pijace, gde se sada trenutno vrši proširenje ovih glavnih staza prema spomeniku zbog funkcionalnosti, zbog praktičnosti, da bi se neka zelena površina ipak sačuvala i koju ćemo mi oplemeniti nekim svežim sadržajem, a s druge strane opet da ne bude više gaženja i da ne bude uništavanja. I ima još puno toga, ali vjerojatno ćemo u toku narednog perioda da razgovaramo. Sigurno, hvala, najljepše! Forum žena SPS-a obeležava Nacionalni dan borbe protiv raka dojke predavanjem u sredu 20. marta. Cilj predavanja je da se skrene pažnja na mere prevencije i značaj redovnih pregleda i ranog otkrivanja bolesti. Iz foruma žena ove partije najavljuju i akciju prikupljanja knjige za odeljenje Pirotske opšte bolnice na kome se leče Piroćanke kako bi uz knjigu lakše podnijele oporavak. Predavanje pod nazivom Zdrava žena, zdrava porodica je u 19 sati u čitaonici Narodne biblioteke Pirot. Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizuju sutra akciju davanja krvi. Akcija je u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici od 9 do 16 sati. Prva repriza predstave Hasanaginica u Narodnom pozorištu Pirot je u sredu 20. marta. Predstava počinje u 19 sati i 30 minuta. Predstavu je režirao Andrej Cvetanovski po tekstu Ljubomira Simovića. Uloga Hasanaginice poverena je mladoj glumici Danici Stankov, a Hasanagu igra Milan Nakov. Više od 130 učesnika minulog vikenda takmičilo se u pripremi tradicionalne banice. Reč je o manifestaciji Banicijada koja je organizovana u selu Novi Zavoj. Ljubinka Cvetković iz naselja Novi Zavoj pobednica je 6. Banicijade koja je održana juče u naselju Novi Zavoj. Ona je ujedno pokazala način pripreme ovog tradicionalnog specijaliteta. Zamesimo testo. I onda? Onda, evo, odredimo koliko treba da bude kao mekoća, da možemo to da sučemo rasukaljću. Malo da odstoji. I posle sučemo. Onda sir. Bilo je ranije samo sira, ne bilo jaja i dovoljno da se, sad smo stavili malo i jaja, sir i ulje. Pa ćemo onda da pravimo panicu. Šta ste vi pripremili danas? Pitu sam pripremila, banicu. Sa čim je banica? Sa ovčji sir. I jel volite da pripremate takva tradicionalna jela? Uvek pripremam i dok sam živa pripremat ću, dok razumem i dok mogu. Me drže noge. Šta ste pripremili danas za manifestaciju? Cukanu pitu domaću. Da li ste i u takmičarsku? Starinsku pitu. Da li ste u takmičarskom delu? Jesam. Očekujete neku nagradu? Nije baš. Šta ste vi pripremili danas? Banicu sa sirom. Volite da pripremate tradicionalna jela? Da, da, da. To nam je u kućnoj varijanti, a napravili smo i tortu da se malo zasladimo posle slane banice. Ispestovala sam spanak, ovde sam stavila sir iz gostušu, ovčiju, čisto ovčiju. Sukana, pita, navijena i to je to. Volite da pripremate tradicionalne banice? Da, volim. I kiflice, banice, sve to volim da spremam. S testo volim da radim. Da li prenosite recepturu mlađim generacijama? Jeste, snajki, violeti. Drugo mesto pripalo je Grani Nikolić iz istog naselja, a treće Danici Đorđević iz Barije Čiflika. U kategoriji udruženja najbolju banicu napravile su članice udruženja Izvorsko zrno iz Izvora. Drugo mesto pripalo je članicama udruženja Temštanke iz Temske, a treće udruženju Klok iz Krupca. Ove godine, pored 130 učesnica, bio je i dečiji štand. Šta ste spremili danas? Zelenik. Ko
Ko ti je pomogao da spremiš? Baba. Bravo. Ajdemo dalje. Šta si ti pripremila danas? Pitu sam pripremila. Jel ti neko pomogao? Baka. Jel voliš da učiš tako nešto? Da. Šta si ti, Bogdane, spremio danas? Pitu. Ko ti je pomogao da spremiš pitu? Baba. I jel ti se sviđa da praviš? Da. Banicijadu je organizovala mesna zajednica Novi Zavoj uz podršku turističke organizacije i grada Pirota. Ako nismo imali sreće, 63. bio je najhladniji dan, evo sad kad je Banicijada se održava, ja mislim da je pa najtopliji dan. Pre svega da se zahvalim svima vama koliko ste došli, a vidim u velikom broju ste došli da posetite ovu manifestaciju i da se podsjetimo na dan potopa. Ja bih se zahvalio svim učesnicama OIV-e koje su jutros rano ustale vredne ruke da izmese ove banice, a one su 130, bilo je ograničeno na 100, a onda smo povećali i na 130. Da nismo zaustavili, ne znam gde bi bilo. A posebno bih zahvalio Novi Mališani, budućnost našeg naselja i za mene koji su ovde, jer oni da pamte i da pričaju i da nastave gde budemo mi stali. Manifestaciju je otvorio gradonačelnik Vladan Vasić. Mi podržavamo tradicionalne manifestacije. Drago nam je da se tradicija čuva. Svi smo jeli, svi ćemo da jedemo banicu. Ako ništa drugo, bar će od toga da bude i duša i stomak sit. Samo želim da vam kažem da ćemo ove godine u naselju Novi Zavoj da uradimo tri ulice. To je neki skroman doprinos i svake godine treba da uradimo po nešto. To su Vase Pelagića, Starina Novaka i 27. mart. Pa Bože zdravlje sledeće godine da bude još više učesnika i da organizujemo neki mali koncert i da stalno tako napreduje. U umetničkom programu nastupili su Kulturno-umetničko društvo Dukat i Vojislav Minić koji je prisutne podsjetio na potapanje sela Zavoj. Mesna zajednica Novog Zavoja organizuje banicijadu u znak sećanja na potapanje sela pre 56 godina. Prelazimo na sportske vesti. Sportski vikend za nama obeležio je karatista Uroš Mijalković, koji je na prvenstvu Srbije u Čačku osvojio svoju treću titulu prvaka države. Evo i pregleda ostalih događaja. Na prvenstvu Srbije u Čačku najbolji pirotski sportista, karatista Uroš Mijalković, po treći put u svojoj karijeri osvojio je titulu prvaka države u borbama do 84 kilograma. Ostvario je 4 pobede. Najpre je eliminisao Makitana iz Pančeva, pa Todorovića iz Kolubara iz Lazarevca, a u polufinalu Cvrkotu iz Novosadske Vojvodine. U finalu protivnik mu je bio još jedan reprezentativac Srbije, Cvrkotin klubski kolega Brezančić. Bila je to borba za prave karate sladokusce, u kojoj je naš šampion pokazao da je trenutno najbolji u ovoj kategoriji i sasvim zasluženo osvojio treću titulu. Rukometašice Pirota poražene su na gostovanju Vrbasu od lidera Super B lige ekipe Vrbasa sa 23-16, poluvreme 13-9. Samo tri igračice postigle su golove za naš tim na ovoj utakmici. Danijela Kričak 9, Simona Tančić 6 i Selena Tančić 1 gol. U prvenstvu sledi pauza. Za dve nedelje ženski rukometni klub Pirot očekuje u Hali Kej ekipu Sloge iz Petrovca na Mlavi. Na startu prolećnog dela prvenstva prve lige Istok, omladinski rukometni klub Pirot je u Blacu poražen od Jastrebca 30-23. Sa po 7 golova najefikasniji u našem timu bili su Cvetković i Kostovski. U narednom kolu omladinski rukometni klub Pirot očekuje ekipu Zaječara. Malo je nedostajalo da klub malog futbala Pirot napravi veliko iznenađenje i pobedi u Hali Kej lidera prvenstva druge lige ekipu Zemun Samopravo. Gosti su na kraju pobedili sa 5-4, ali ne bi bilo nezasluženo da je rezultat bio i u korist našeg tima. Blistao je trostruki strelac Dušan Krstić. Jedan gol postigao je Filipović. Golove za goste postigli su Mandić 3 i Lekić 2. U prvom poluvremenu klub malog futbala Pirot nije iskoristio penal i nekoliko sjajnih prilika. U narednom kolu, verovatno odlučujući utakmici u borbi za opstanak, klub malog futbala Pirot igra u Beogradu sa ekipom Ekonomista. U 14. kolu regionalne lige Sever, futsal klub Pirgos je u Soko Banji savladao ekipu Ozrena sa 7-2. Golove za naš tim postigli su Vasić 2, Kamenović, Pešić, Petrović, Jonić i Đorđević. U 19. kolu druge lige Istok, ženski odbojkaški klub Pirot je u Hali Kej savladao Niški Student sa 3-0 u setovima.
U narednom kolu naše odbojkašice gostuju Nišu, gde se sastaju sa ekipom desetke. A u mini ligi za plasman od 5. do 8. mesta u drugoj ligi Istok odbojkaši Pirota savladali su Halike ekipu Radan iz Lebana sa 3-1 u setovima. U 17. kolu zone Jug Tanas Korajić u Pirotu savladao Jedinstvo iz Gornje Stopanje sa 3-1. Golove su postigli Ignjatović, Kostić i Đurić. Jedinstvo je u Orašju poraženo od Vlasine sa 4-1. Počasni gol za Novomalce postigao je Kovač. Na letnjim svetskim igrama specijalne olimpijade u Abu Dabiju srpsku reprezentaciju u Unified košarci predstavlja ekipa iz Pirota sastavljena od 5 učenika iz škole Mladost i 5 košarkaša iz mlađih kategorija košarkaškog kluba Pirot. U diviziji 4 naši košarkaši su zabeležili 3 pobede protiv Singapura, Belgije i Kenije i tako se plasirali u polufinale koje je na programu sutra. U 19. kolu Srpske lige Istok Radnički je na svom terenu ubedljivo savladao ekipu Rtanj iz Boljevca rezultatom 6-1. U premijernom susretu pred svojim navijačima u nastavku prvenstva Srpske lige Istok Radnički je pregazio Rtanj iz Boljevca sa 6-1 i tako uspešno nastavio trku sa Temnićem za plasman u viši rang. Beli su rutinski osvojili bodove. Golado je u 25. minutu otvorio najbolji pojedinac na utakmici Miloš Spasić. Gosti su izjednačili s poklon penala u 44. minutu. Naime, Lapčević je poslao loptu visoko preko gola. Na njega je natrčao golman Cvetanović, a sudija Babić je neočekivano pokazao na belu tačku. Penal je realizovao Nikolić. Za svoju grešku sudija Babić se iskupio već u narednom minutu. Start nad Mančićem okarakterisao je kao penal, a vođstvo je Radničkom opet doneo golgeter Stojković. U nastavku dominacija belih. Nizali su se lepe akcije i golovi. Na 3-1 povisio je Spasić u 58. minutu. U 71. Spasić ulozi asistenta, a gol postiže Ćirković. 5 minuta kasnije na asistenciju Stojkovića Spasić postiže svoj treći gol. Konačan rezultat utakmice Radnički Rtanj 6-1 postavio je Novajlije Ilić svojim prvim golom u dresu Radničkog posle kardinalne greške golmana gostujućeg tima Miloševića. Prvo poluvremeno smo ušli loše kao i obično, evo već i drugu utakmicu isto u Trsteniku, nismo ušli kako treba, ali međutim poluvremeno šef je rekao šta traži od nas, dogovorili se lepo, ušli još jače agresivno, došla ta dva gola i preuzeli smo odgovornost na sredini terena i mislim da smo sve rešili. Jedna dobra utakmica, onako prvo poluvreme malo, možda smo nervozni ušli u meč, ali kako je meč odmicao, polako smo dolazili do one svoje igre, prepoznatljive pas igre i mislim da je drugo poluvreme slika kako Radnički treba i kako će igrati ove polusezone. Belima na ruku ide i rezultat iz Prahova, gde su Dunav i Temnić igrali nerešeno 1-1. Varvarinci sada imaju samo 3 boda više u odnosu na Radnički. Beli u narednom kolu igraju u Jagodini sa ekipom Jagodina Tabane. U 22. kolu druge lige KK Pirot je pobedio ekipu Žarkova sa 89-56. Posljednju utakmicu za naš klub odigrao je Lazar Rašić. U 22. kolu druge lige košarkaši Pirota opravdali su ulogu favorita u duelu sa ekipom Žarkova i zabeležili ubedljivu pobedu 89-56. Posljednju utakmicu u dresu Pirota odigrao je Lazar Rašić, koji želi da se posveti basketu 3x3. Od kluba je na poklon dobio uramljen dres sa brojem 113. Naime, ovo je bila njegova 113. utakmica za našu ekipu. U prethodnih 5 sezona ostavio je neizbrisiv trag, postigao je 1577 poena i ostaće upamćen kao jedan od najboljih igrača košarkaškog kluba Pirot. Kada je sa linije za slobodna bacanja postigao svoj posljednji poen u dresu Pirota i izašao iz igre, pozdravljen je ovacijama. Meni ovo je najljepših 5 godina u karijeri koja, eto, nije mala, ja 22 godine treniram košarku, ubedljivo najljepših 5 godina i drago mi je da sam, eto, bar eto, neki mali trag ostavio ovdje, da me se sete ljudi ponekad, eto. Sada mi je sezona 8 mjeseci u basketu, ja više nemam prostora gdje jako mnogo volim košarku i mnogo volim ovaj grad i klub i ove ljude ovdje koji su me prihvatili kao da sam tu rođen. Stvarno bih voleo da mogu, eto, da mi se ukaže, ali prosto je tako sad, eto, ovaj drugi sport me je pritisao da više nemam prostora da igram košarku.
Inače, u senci oproštaja Lazara Rašića od dresa košarkaškog kluba Pirot, da pomenemo da su najefikasniji u našem timu u ovoj pobedi bili Živanović sa 15 poena, Mladi Đorđević i Stanković sa 14, odnosno 12 poena. Evo kako utakmicu ocenjuje trener Marko Spasić. Svega morali smo ovu utakmicu da odigramo dobro defanzivno, kao što smo se dogovorili, da primimo što manji broj poena, da odgovorimo na njihovu tranziciju, to smo uspeli i, da kažem, ubedljivo savladali ekipu Žarkova. Poželio bih puno sreće u nastavku sezone i poželio bih puno sreće i u narednim sezonima. Oni su jedna korektan klub sa korektnim stručnim štabom i sve pohvale za njihov klub. U narednom kolu košarkaški klub Pirot igra u Nišu sa ekipom Konstantina. Pratili ste još jedno izdanje Hronike regionalne televizije Pirot. Od 20 sati i 30 minuta možete pogledati i drugi dnevnik. Ostanite sa nama, hvala na pažnji, prijatno večer.